Izuzetno uspešna godina za kukuruz uslovila je i veliku količinu lišća na njivama. Usled izuzetno sušne godine zemljište je suvo i sabijeno, te je oranje u ovom trenutku nemoguće. Pored toga, ostaci biljne mase su ogromni, pa i druga agrotehnička mera tanjiranje znatno otežana za male preduzetnike. Iz tog razloga, a i zato što je finansijski najisplativije, mali poljoprivrednici u najvećem broju slučajeva biljnih ostataka rešavaju se spaljivanjem. Međutim, glavna šteta koja se prouzrokuje paljenjem je to što se uništava ta površinska mikroflora koja utiče na jednu ravnotežu zemljišta i utiče na taj simbiotski odnos zemljišta i biljaka. Druga stvar, uništavaju se hraniva koje se nalaze u prizemnom sloju zemljišta usled visoke temperature, tako da se na neki način to zemljište degradira. Pored toga što nanosi štetu zemljištu, paljenje strnjišta može prouzrokovati velike požare i naneti materijalnu štetu, kao i biti uzrok saobraćajnih nezgoda jer se prilikom paljenja pravi dimna zavesa koja vozačima smanjuje vidljivost puta. Štete su pravljene, ovo vidi, znači materijalne štete. Bilo je par parcela koje su izgorele pod neobranim kukuruzom, koje je uhvaćeno, vatrogasno odeljenje je izlazilo i gasilo je. Uglavnom su veće materijalne štete sprečene. Paljenje vatre na otvorenom, u šta spada i paljenje strnjišta, jeste krivično delo izazivanja opšte opasnosti koja je zabranjeno zakonom, te su u skladu sa tim propisane i novčane kazne i kazne zatvora. Za fizička lica su dosta manje, znači da kažem od 10.000 do 50.000 dinara, a za pravna lica, odnosno firme, kazne su dosta jače, od 300.000 pa naviše do 1.000.000 dinara. Međutim, tu nije samo novčane kazne, tu postoji kazne zatvora koje se kreću od 6 mjeseci pa do 3 godine. Ova godina karakteristična je po velikom broju požara. Na teritoriji opštine Stara Pazova zabeležena je čak 140 intervencija poljočuvarske službe, od čega je 33 puta izašla na teren i vatrogasna služba.